U prvom ciklusu projekta Ja sam odvažna, koji su realizovale IKEA Srbije i Fondacija Ana i Vlade Divac, podržano je 6 ženskih preduzetničkih inicijativa u iznosu od 4,2 miliona dinara. Među projektima koji su realizovani je i projekat Udruženja Lužničke rukotvorine iz Babušnice. Ovo udruženje je sredstva od 680 hiljada dinara uložilo u kupovinu hidroprese za ceđenje i pravljenje matičnog soka. Kupljena je i hladnjača za te namene. Uložena su sredstva kako treba i evo danas, to je pre neki dan smo i krenuli sa preradom matičnog soka od aronije. Žene su upoznane, eto da se pohvalimo da imamo na području opštine Babušnica 20 plastenika koji su u organskoj proizvodnji i dobili smo sertifikat organskih proizvođača. Ove godine ćemo, sertifikovali smo i pogon i ove godine ćemo da imamo na tržištu i organsku gajivara i organske aronije. Prva ženska zadruga organskih proizvođača na jugu Srbije, Darovi Lužnice, osnovana je 2017. godine. Tada su članice iz donacija dobile plastenike sa sistemom za navodnjavanje. Pokrenuta je proizvodnja i prerada organskog povrća i obrada divljih plodova. Zemljoradnička zadruga Darovi Lužnice ima 45 kooperanata žena. Naravno, nadamo se da nas fondacija podržava i dalje, jer stvarno ova naša priča je jako potrebna i ovim ženama koje žive ovde na jugu Srbije i koje se bave poljoprivredom. Mogu da kažem da smo mi uključili i žene sa invaliditetom, žene iz socijalno ugroženih porodica koje su nezaposlene i koje žive u seoskim sredinama i bave se poljoprivredom. Mi ćemo i ove godine imati svoje proizvode, pa ćemo videti kako ćemo na našem tržištu. Mislim da ćemo napraviti jednu platformu na našem sajtu gde ćemo da plasiramo svoje proizvode i da promovišemo. Otvoren je novi konkurs Ja sam odvažna. On je kao i ranije usmeren ka ženskom preduzetništvu. Biće podržani biznisi koji su osnovali i one koje vode žene, pravni subjekti koji zapošljavaju najmanje 60% žena, kao i subjekti iz proizvodne delatnosti. Aktivnosti se moraju realizovati isključivo na teritoriji Republike Srbije. Pravna lica sa svojom poslovnom idejom mogu da konkurišu za bespovratna sredstva od 5 do 7.000 evra. Konkurs je otvoren od 17. avgusta do 30. septembra. Podnošenje prijava kao i prijavni formulari mogu se preuzeti sa sajta www.divac.com/jasamodvažna.